Savjet ministara BiH ni danas nije razmatrao prijedlog odluke o uspostavljanju koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma u BiH. Zbog primjedbi iz više ministarstava koja vode Bošnjaci i Hrvati, prijedlog je skinut s dnevnog reda. Isto se dogodilo i na sjednici 14. jula. Podsjećamo, vlada Srpske još ranije odbacila ovaj prijedlog. U istočnom Sarajevu je Aleksandar Crkvenjaš. Aleksandre, ministar bezbjednosti Dragan Mektić opet tvrdi da u prijedlogu njegovog ministarstva nema prenosa nadležnosti. Tako je, ministar Mektić kaže i da nije dobio ni jednu konkretnu primjedbu iz vlade Republike Srpske, osim, kako kaže, opštih ocjena da je riječ o prenosu nadležnosti. Večeras objavljujemo dokument vlade Republike Srpske koji je 27. juna upućen na adresu predsjedavajućim savjeta ministara i trojci ministara iz Republike Srpske. Iz dokumenta je jasno da je pošta iz vlade Srpske stigla na prave adrese. U 16 tačaka se obrazlaže neslaganje vlade Republike Srpske sa formiranjem koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma na nivou Bosne i Hercegovine. Na adresu Ministarstva bezbjednosti, kaže ministar Dragan Mektić, nisu stigle jasne primjedbe vlade Srpske o prijedlogu za uspostavljanje koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma na nivou BiH. Ministar Mektić kaže da je dobio samo opšte ocjene o prenosu nadležnosti. Evo nek kažu na što se odnosi ta konkretna primjedba, ja ću odmah izbaciti ono što je prenos nadležnosti, ali po mojoj ocjeni procjeni nema prenosa nadležnosti, ja to odgovorno tvrdim. Ministar traži detalje od vlade Srpske, ali očigledno više vjeruje svojoj procjeni. Da ne bude zabune, vlada je 27. juna na adresu predsjedavajućeg i ministara iz Srpske u Savjetu ministara poslala dokument sa 16 zaključaka o uspostavljanju koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma. Iz vladinih i poštanskih dokumenata jasno je da je sve stiglo na prave adrese. Podsjećamo, vlada je odbacila prijedlog Ministarstva bezbjednosti. I to su detaljno obrazložili. Posebno predviđena rješenja iz člana 5. tačka B prijedloga kojima su definisane nadležnosti koordinacionog tijela da usmjerava i usklađuje rad organa i agencija u bezbjednosnom sektoru na teritoriji Bosne i Hercegovine doveli bi do ozbiljnih narušavanja postojećih modela koordinacije i saradnje između policijskih i bezbjednosnih agencija u BiH koji su definisani zakonom. Rješenja iz člana 14 prijedloga odluke kojima je predviđeno finansiranje koordinacionog tijela iz budžeta institucija i međunarodnih obaveza BiH kao i dodatnim donacijama su nezakonita, neracionalna i neprihvatljiva, te ih kao takve odbacuje. Nisu upozorenja iz vlade Srpske presudila da prijedlog odluke o uspostavljanju koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma i danas bude skinut sa sjednice Savjeta ministara. Uvažene su primjedbe iz Ministarstva financija i trezora, pravde i ljudskih prava izbjeglica, na čijem čelu su hrvatski i bošnjački predstavnici. I da se te primjedbe razmotre i onda se vrati na dnevni red. U slučaju okvirne strategije transporta BiH, ministri iz Srpske opet su uvažili mišljenje bošnjačkih i hrvatskih predstavnika, a ne vlade Republike Srpske. Za glas za strategiju dovoljno je bilo uvjeravanje ministra transporta i komunikacija BiH Ismira Juska. Od ministra Juska dobili smo zvanično informaciju da je sva pitanja usaglasio sa predstavnicima iz Republike Srpske. U vladi su prije 10 dana ovom slučaju pisali ministrima iz Srpske, izjasnili se protiv dokumenta i zatražili da spriječe njegovo usvajanje. U savjetu ministara čini se poštu iz Republike Srpske ne čitaju. Za lošu komunikaciju vjerovatno je kriv poštar.